Ćao ljudi, evo nas ponovo. Danas putujemo malo po istočnoj Srbiji, pa vodimo i vas sa nama. Konkretno putujemo za Knjaževac, pa ćemo da vidimo šta ćemo tamo uspjeti da vidimo i nadamo se da ćete uživati. Ćao! Thank you.
bilo to za ovaj video. Vidimo se u narednom. Ćao!